Koliko je važno čitanje i koliki problem predstavljaju savremene tehnologije, govore i poražavajući podaci koji ukazuju na negativan uticaj na rečnik mladih i na njihovo poznavanje, odnosno nepoznavanje opšte književnosti, istorije i kulture. Brojne akcije biblioteka i knjižara širom Srbije povodom 8. septembra Međunarodnog dana pismenosti, a koje imaju za cilj da podstaknu čitanje, danas će izostati zbog aktuelne pandemije. Ove godine smo se odlučili da pred početak školske godine ukrasimo put do knjige, do naše ustanove, kako bismo eto malo oplemenili prostor koji koriste naši korisnici, pa i mi zaposleni. Upravo i na našem stepeništu možemo naći neka pravopisna pravila koji zaista moramo ponekad svi da se podsjetimo. Narodna biblioteka Dositej Obradović ima oko 5000 registrovanih članova u svim naseljima Staropazovačke opštine i brojnim zanimljivim sadržajima i aktivnostima ističe važnost pismenosti. Više od 900 miliona svetskog stanovništva je nepismeno, a u Srbiji ima preko milion osoba bez škole ili sa nekoliko razreda osnovne škole.